Danas su košarkaši Slobode održali prvi trening na otvorenom na Tuzlanskom Telexu i to nakon duže pauze zbog pandemije koronavirusa. U društvu smo pomoćnog trenera seniorske ekipe OKK Sloboda Adnana Žunića, kojem želim dobrodošlicu u program Radio Televizije 7+. Dobar dan. Evo na početku ja bih vas zamolila da nam kažete koliko igrača vam se odazvalo i u kakvom su psihofizičkom stanju došli. Dobro. Prva stvar, znači, evo danas smo počeli sa treninzima, za prvi mah odazvalo se 8 igrača, zbog ramazanskih praznika i bajrama dali smo dozvolu nekim igračima, znači, da naredni sedmice startuje posle bajramskih praznika, što je bilo da napravimo neku selekciju od 14 igrača. Nadamo se, onaj, što kaže, u što skorijem periodu da ćemo okupiti tu ekipu, znači, prvenstveno su tu domaći igrači, igrači iz naše škole, onaj, košarke, krenut ćemo raditi sa mladim igračima da ispravljamo, znači, neke tehničke nedostatke i nadamo se, što kaže, da će se to vrijeme poslužiti pa da ćemo moći da uradimo što više treninga, da se oni polako vraćaju u taj neki ritam. Psihofizičko stanje igrača sigurno još moramo da provjerimo, da testiramo, moramo biti oprezni, znači nećemo nikako ulaziti naglo u neki proces. Jer sad postoji najveća opasnost od tih povreda, igrači moraju postepeno da se privikavaju na sami režim treninga, na ishranu, na neki bioritam, tako da nećemo žuriti sa nekim naglim stvarima. Da, evo u proteklom periodu treninga ovako zajedničkih nije bilo, no međutim pretpostavljam da su bili aktivni, da su imali određeni plan po kojem su radili. Pa da, svakako u kontaktu sa kondicionim trenerom i sa normalno trenerom Olamerovićem i sa mnom, oni su imali neki plan po kojem su radili u nekom kućnom režimu ili već uslovi njihovi kako su im dozvoljavali. Pa koliko vidim, oni se nalaze u dosta korektnom stanju. Normalno treba će to vremena malo da još istestiramo, što kaže, da vidimo šta je ko radio, koliko je ko radio, u kakvom su stanju, ali kažem vam, s obzirom da je sezona završena, da lagano smo na vrijeme krenuli neke pripreme za narednu sezonu, kakva god bila, ima vremena. Evo čini se, dosta su mladi igrači. Pa da, da, većinom su onaj, tu igrači do neki 20 godina, 21 godinu, priključili smo tu i 6 juniora, znači 2002. godište, da pokušaju da se dokažu i da se nametnu treneru i meni stručnom štabu da izbore svoje mjesto u rosteru ekipe za narednu sezonu. A evo kada je u pitanju ova sezona koja je iza nas, ona je završena, prvakom je proglašena Igokeja iz Aleksandrovca, kako vi komentarišete sve to? Pa vidite, nema mislim to šta da se komentariše, mislim da je se uradila prava stvar u tom periodu. Mi smo sigurno među prvim klubama koji smo ekipu, znači, obavijestili o stanju i ja mislim da je bio 12. marta kad smo napravili sastanak i ekipu objasnili situaciju i raspustili. Mislim da je to bilo najbolje rješenje u tom momentu. Koliko znam, dok je prvak ostali, mi smo zadržali status aba ligaša, sad šta će biti naredne sezone, kako će biti takmičenje, to stvarno u ovom momentu niko na svijetu ne može da mi kaže. A evo kada je u pitanju Sloboda, kakav vam je dalji plan rada? Pa mi ćemo raditi ovdje na otvorenom terenu, znači sigurno 2 puta dnevno, kombinirat ćemo sa stadionom Tušanj, znači lagano, kao što sam rekao, vodit ćemo se u treninge, nećemo onaj, imamo dovoljno vremena za neke pripreme, nećemo onaj pritiskati ni igrače, nešto naglo, jeli u ovom momentu ne znamo ni na koji način će biti organizovana liga, kad je početak te lige, šta će se desiti za bilo koju vrstu takmičenja, mislim da je prerano pričati o tome. Da, vi radite ono što je do vas, trenirate. Da, rekao sam, mi ćemo se bazirati, jer pola tima omaka, što kaže, sigurno im fali neki tehnički element, tako košarkaški, koji u klopovi sezona nisu mogli da rade zbog obima treninga, utakmica, dvije lige prošle sezone, tako da sad sasvim dovoljno vremena ima da se malo vratimo na te bazične stvari i da pokušamo neke stvari da ispravimo. Evo, od naredne sedmice bi sa trenažnim procesom trebale početi i ostale selekcije kluba. Pa da, mislim, ove mlađe selekcije, mislim, onaj, ako ne griješim, da su neki startali i već danas sa trčanjem na banji juniori, kadeti, pioniri i predpioniri, ja mislim da bi naredne sedmice već od utorka posle, znači bajrama, trebali početi sa treninzima i svi, sav trenažni proces i mlađih selekcija će se odvijati ovdje na Telexu, na otvorenom.
Uglavnom, vaše da budete spremni kad god i šta god od ovih liga poče. Naravno, nama je drago da smo posle, mislim, više od 2 mjeseca pauze izašli na teren, što kaže da se bavimo, igramo sport koji volimo. A šta će reći nadležni organi, kakva će situacija biti, na nama je samo da čekamo i slušamo. Da, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Okupili smo se danas u nešto mlađem sastavu, uglavnom to su domaći igrači iz Tuzle i par juniora. Tokom ovog perioda na početku smo, mogli smo i nešto raditi, međutim onda trebalo nam je malo i odmora, pa smo nešto i odmarali. Kada smo čuli da se ponovo okupljamo, pripremali smo se par dana prije da ne dođemo sasvim nespremni na trening. Pa naravno da jeste, samo dovoljno je ići na putovanje da budemo umorni. Međutim, još dodatno i utakmice su bile teške, svaka utakmica je bila teška, plus i domaća liga, dodatno nam je otišao sad. I evo ovo što trener kaže, evo počeli ste na vrijeme, kako biste evo stekli to neko iskustvo i tu neku dodatnu formu, eventualno ispraviti greške? Da, naravno, ljeto je pred nama, imamo vremena. Još uvijek se ništa ne zna za ligu, međutim naše je da radimo, tu smo, mladi smo, pa ćemo vidjeti šta će biti.